pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci, i dobrodošli u još jednu Vogošćansku hroniku. Ostanite sa nama, evo šta to između ostalog donosimo za večeras. U prostorijama javne ustanove Fond memorijala kantona Sarajevo održana prezentacija budućeg memorijalnog centra stradanja Kon-Tiki u Vogošći. Sutra premijera dokumentarnog filma i promocija knjige Herojstvo bosanske žene. Veliko zanimanje mladih za školu vatrogastva Vatrogasnog društva Vogošća. Odbojkašice Vogošće poražene u drugom kolu federalne super odbojkaške lige, a u organizaciji Šahovskog kluba Vogošća održan turnir u šahu za djecu i omladinu. Početkom ove godine zvanično je izvršena primopredaja otkupljenog objekta nekadašnjeg logora Kon-Tiki, čija će krajna namjena biti uspostavljanje muzeja stradanja građana Bosne i Hercegovine. Muzej će biti podsjetnik na događaj iz perioda 1992-95. i trajno svjedočiti o Golgoti kroz koju su prošli logoraši iz Vogošće i drugih sarajevskih općina. U prostorijama javne ustanove Fond memorijala kantona Sarajevo danas je održana prezentacija budućeg memorijalnog centra stradanja Kon-Tiki u Vogošći. U multimedijalnoj sali Memorijalnog centra Kovači danas je održan sastanak javne ustanove Fond memorijala kantona Sarajevo sa predstavnicima udruženja logoraša i predstavnicima lokalne zajednice, na kojem je razgovarano o interijernom rješenju budućeg muzeja, za koji se očekuje da će biti otvoren krajem naredne godine. Predstavljen je idejni projekat uređenja budućeg muzeja stradanja građana Bosne i Hercegovine koji će biti smješten na mjestu nekadašnjeg zloglasnog logora kod Sonje u Vogošći. Davno je završen rat, logor se zatvorio, a i ganjano je da bi jednog dana ugledalo svjetlo da se otkupi Kon-Tiki. I bilo je nagovještaj da se otkupi, ali ne bi o tome sada. Hvala Bogu, došlo je vrijeme da je otkupljen. Imamo obećanje od direktora i službi iduće godine, ako Bog da, trebalo biti završeno, da ugleda svjetlost, da znaju naša djeca, naše komšije, prijatelji, šta se je desilo na opštini Vogošći i Liđi, Hađijićima, Sokovcu, Sarajevu, Nahorevu, jer ti su svi ljudi prošli kroz logore u Vogošći. To je Kon-Tikiju i Planina Kuća. 800 prošlo je, često je ubijeno, a još često tražimo, ne znamo šta se sa njima dešava. Sastanku je prisustvovao i načelnik Vogošće Migdad Hasanović. On je istakao kako je općina Vogošća kontinuirano radila zajedno sa vladom kantona Sarajevo kako bi se prostor na kojem se nalazi logor otkupio i koristio u svrhu kulture sjećanja. Kada je u pitanju izgradnja memorialnog centra i kada je u pitanju Kon-Tiki, općina Vogošća je kontinuirano u proteklom periodu radila na iznalaženju načina i modaliteta zajedno sa vladom kantona Sarajevo kako bi se taj prostor otkupio i konačno dobio onu funkciju sjećanja i gradnje same institucije sjećanja kada je u pitanju protekla agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. I evo, hvala Bogu da smo došli do tog momenta i evo u narednom periodu očekujemo da ćemo ovaj projekat što prije realizovati. Ono što smo mi radili, što ćemo raditi u narednom periodu je da sve administrativne dijelove kada je u pitanju općina Vogošća završavamo u što bržijem roku kako bi ovaj projekat zaživio. Naravno, bit ćemo podrške i svakom drugom obliku kako bi se taj projekat završio što prije. Javna ustanova Fond memorijala kantona Sarajevo upravljaće budućim muzejem, a cilj je da se kroz ovaj muzej što autentičnije prenesu stradanja i patnje kroz koje su prošli logoraši u Bosni i Hercegovini. U multimedijalnoj sali memorijalnog kompleksa na Kovačima sutra 18. oktobra sa početkom u 19. sati bit će održana premijerna projekcija dokumentarnog filma i promocija knjige Herojstvo bosanske žene. Film je nastao u produkciji udruženja Habera u saradnji sa udruženjem Žene borci 92-95.
Film govori o ženama, borcima, bosanskim heroinama koje su kao pripadnice Armije Republike Bosne i Hercegovine rame uz rame sa braniteljima branile slobodne vogošćanske teritorije, grad Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Dokumentarni film i knjiga pod nazivom Herojstvo bosanske žene nakon 30 godina čekanja govore o bosansko-hercegovačkim heroinama koje su kao pripadnice Armije Republike Bosne i Hercegovine branile svoju domovinu rame uz rame sa očevima, muževima, braćom. Posle 30 godina prvi put se priča o herojstvu bosanske žene i nakon 14, 15, 16 mjeseci je završen film i knjiga o ženama koje su učestvovale u ratu 92-95. Premijera dokumentarnog filma i knjige Herojstvo bosanske žene održat će se 18.10. u 19 sati multimedijalna sala Kovač. Pozivamo sve građane da dođu na premijeru filma i knjige. Također se zahvaljujem svim prijateljima projekta koji su pomogli da se ovaj projekat realizuje u onom roku kojim je zadat. Nisam se bojala, nisam se uopšte bojala da poginem, bila sam baš nenormalno hrabra. Ovaj film sadrži svjedočenje žena sa prvih borbenih linija, ratnih bolničarki, žena koje su bile angažovane u kuhinjama i na drugim odgovornim zadacima. Branile su svoju zemlju, ali nisu zaboravile ni najvažniju ulogu, da budu dobre majke, supruge, sestre. Pa u knjizi se i filmu pojavljuju učesnice, odnosno aktere koji su bili tog perioda 92-95. koji su preživjeli i oni ovdje u ovom projektu pričaju svoje događaje, svoje nedogovštine i tako to. Udruženja Haber i žene borci od 92. do 95. godine njeguju kulturu sjećanja i na različite načine uče mlade generacije o istini šta se je to dešavalo tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mnogo je važno jer ne smijemo zaboraviti ono što nam se desilo tog perioda 92. i 95. a spomen soba i muzej hrabrosti je otvoren nakon, mogu i to reći, nakon 26-27 godina upravo zbog mota da se ne zaboravi agresija na Bosnu i Hercegovinu. Tokom odbrane oslobodilačkog rata od 92. do 95. godine u redovima Armije Republike Bosne i Hercegovine nalazilo se 5.360 žena. Biti vatrogasac častan je i odgovoran posao koji sve više privlači učenike osnovnih i srednjih škola, jer je ovo način da iskažu osobine koje krase jednog vatrogasca. Vatrogasno društvo Vogošća je prije više od mjesec dana pokrenulo školu vatrogastva. U proteklih 5 sedmica polaznici škole prošli su teoretski i praktičan dio, upoznali se sa opremom te izrazili želju da jednoga dana budu dio ekipe koju čini vatrogasno društvo Vogošća. Vatrogasno društvo Vogošće je za učenike osnovnih i srednjih škola organizovalo školu vatrogastva, tokom koje su polaznici naučili osnovne stvari o vatrogastvu koje mogu primijeniti u kući, školi ili na nekom drugom mjestu. Od vogošćanskih dobrovoljaca upijali su bogato teoretsko znanje i praktično iskustvo. Ideja je bila već odavno, to smo ove godine zahvaljujući podršci općine Vogošća, Kantonu uprave civilne zaštite, kao i BH Telekoma, pokrenuli smo u školu vatrogastva da bi djecu naučili osnovne neke stvari koje će oni znati primijeniti u budućnosti. Nastava je znači bazirana na teoretskim časovima, bazirana znači i na časovima koji su praktični, radimo praktične dijelove na polju sa opremom, vatrogasnom znači opremom, vatrogasnim armaturama i svom opremom koji koriste vatrogasci. Škola vatrogastva je besplatna, polaznici uče tehnike spašavanja, taktiku gašenja, rukovanja alatima i opremom, a ovo je prilika za lijepo druženje. I da i na taj način privolimo da postoje naši članovi. Naši članovi znači imaju sve te neke benefite korištenja svih tih resursa koje imamo besplatno, potpuno besplatno, nemamo članaru, nemamo ništa, ne moraju da plaćaju. Njihovo je samo da dolaze da se okupljamo jednom sedmično, nedljivom, obično. Danas možemo da se pohvalimo da smo već došli nakon peta sedmica već kako radimo obuku. I danas je na red došao segment spašavanja, zaštite spašavanja ljudi. Danas djeca imaju, kao što vidite, u pozadni priliku da probaju alpinističku opremu. Danas naučili neke čvore, naučili se koristiti penjački pojas i zahvaljujući našem sponzoru BH Telekomu moći da koriste umjetnu stijenu koja je prvenstveno napravljena za jedinicu spašavanja na visini, a samim tim i kroz školu vatrogastva i djeca će moći da
iskoriste, da nauče znači osnove znači sportskog penjanja, da bude im i to zanimljivo, da kažem, da imaju taj jedan resurs koji mogu besplatno koristiti kao naši budući članovi. Jedan od polaznika škole vatrogastva je pred kamerama podijelio svoje iskustvo. Jako je dobro, sjajno je društvo i kroz ovu edukaciju učimo nešto novo svakog dana. Vatrogasno društvo se veoma trudi da nam prenese to važno znanje i osjećam se jako dobro. Sve u svemu, ovom prilikom želim da zahvalim svima koji su učestvovali i svima koji su pomogli da se ovaj projekat ostvari. I također želim da zahvalim djeci koja su bila jako redovna, svake sedmice su dolazili. I želim da poželim svima, želim da poželim svima da završe uspješno školu vatrogastva i time postanu naši članovi i da se družimo u narednom periodu. Jasmin Žekić, predsjednik vatrogasnog društva Vogošća, dodaje da će polaznici škole vatrogastva na kraju obuke imati test na kojem će se pokazati šta su naučili. Najbolji će dobiti diplome. U sportskoj dvorani Amel Bečković proteklog vikenda odigrana je utakmica drugog kola Super lige Federacije BiH za žene, grupa Jug, u kojoj su odbojkašice Vogošće dočekale ženski odbojkaški klub Bosna. Pitanje pobjednika riješeno je tek nakon 5 setova. Uz više sreće i odlučnosti, gošće iz Sarajeva su ovaj put bile uspješnije i slavile rezultatom 3:2. U utakmici drugog kola Super lige Federacije Bosne i Hercegovine za žene grupa Jug, odbojkaški klub Vogošća poražen je u dvorani Amel Bečković od ženskog odbojkaškog kluba Bosna rezultatom 2:3. U prvom setu gošće su bile bolje rezultatom 23:25. Drugi set pripao je ekipi odbojkaškog kluba Vogošća, koja je uspjela izjednačiti rezultatom 25:19. Treći set također je pripao ekipi odbojkaškog kluba Vogošća rezultatom 25:22, dok je posljednja dva seta ekipa ženskog odbojkaškog kluba Bosna bolje odigrala i slavila pobjedu rezultatom 2:3. Iz svakog poraza se nešto nauči. Tako smo i ovaj put, s obzirom da je drugo kolo. Mislim, neću da tražim sada alibi, ali evo, znali smo kakva nas utakmica čeka, znali smo da nam neće biti lako, susretali smo se s njima u prošloj sezoni. Ispalo je tako da smo ušli i mi i oni. Oni su novajlije, mi smo povratnici, pošto smo igrali prije 2,5-3 godine ovu ligu. Nije nimalo naivna ekipa, dobre su djevojke, sa naše strane nismo odgovorile neke zadatke na koje smo trebale. Ja čestitam djevojkama iz ekipe Bosne na pobjedi. Što se tiče nas, već se okrećemo pripremama za naredno kolo, ali smo i tekako zadovoljni utakmicom, nije bilo, da kažem, glat. Bilo je borbe do zadnjeg poena, bukvalno. Igrali smo 3-2, osvojili taj jedan bod kod kuće. Naravno, da bi nam bilo draže da smo osvojili sva tri ili dva, ali nema veze. I taj jedan je na kontu opet nešto nam znači, iako je, kažem, opet početak. Vogošćanke su u prvom kolu savladale ekipu Alipašino Polje sa 3-0 u setovima. U narednom trećem kolu Super lige odbojkaški klub Vogošća gostuje u Zenici, gdje će igrati utakmicu protiv ženskog odbojkaškog kluba Željezara. U organizaciji šahovskog kluba Vogošća održan je turnir u šahu koji je okupio najmlađe članove ovog kluba i one malo starije koji već duže vrijeme nastupaju na šahovskim turnirima. Jedan od ciljeva ovog turnira je afirmacija šaha u Vogošći kao drevne igre koja je, nažalost, među djecom i omladinom sve manje popularna. Na ovom turniru ljubitelji ove drevne igre pokazali su svoje znanje i umijeće. Jedan od ciljeva ovog turnira, prema riječima predsjednika Šefika Husića, je kod mladih razviti ljubav prema šahu i naučiti ih strategiji i tehnikama šaha. Trudimo se svake godine da organizujemo što veći broj turnira. Danas se prijavilo 8 učesnika, to su uglavnom djeca koja dolaze u školu šaha.
Za njih smo obezbijedili skromne novčane nagrade i nastojat ćemo do kraja godine organizovati barem još jedan turnir. Mi u okviru šahovskog kluba Vogošća imamo određene projekte, apliciramo, javljamo se na konkurse i ako taj projekat prođe, kada se obezbijede novčana sredstva, steknu se drugi uslovi, onda organizujemo i školu šaha i turnire i tako dalje. Prilikom upoznavanja šahista učesnika turnira saznali smo da su interesovanje za šah osjetili zahvaljujući nekima od članova porodice sa kojima su naučili prve poteze. Drago mi je što učestvujem na današnjem turniru. Prošle godine smo pričali, ali tako, zašto si se baš odlučila za šah? Eto, nije baš često da djevojčice igraju šah. Pa, zanimljivo mi je, možeš puno od svega toga naučiti i ja bi da predložim da svi ljudi da se bave šahom. Evo još nešto da kažem o samom turniru, kakva si ti bila danas, da li si imala neke protivnike od šahista? Igrala sam protiv mog brata koji je puno bolji od mene, ali sam odlično ja igrala. Jednostavno ima nešto u šahu što me privlači. A što je to što te u šahu privlači? Pa neki adrenalin u sred igri, pokušaj pobjede, takmičenje, jer ja volim da budem prvi i tako. Šah je takva igra da se mora malo više razmišljati, jel tako? Ja. Mora se baš uključiti mozak ako želite pobijeti, mora se razmišljati o svim mogućim opcijama, šta vaš protivnik pokušava postići sa njegovim potezom i onda razmišlja šta vi trebate uraditi. Vjerovatno imaš i neku taktiku? Pa u zadnje vrijeme većinom igram The Game of Fortnite, igra četiri konja. To je kada igramo pion E4, pion E5, onda vadimo jednog konja u napad na piona, on ga štiti, mi stavljamo drugog konja da štiti našeg piona i on stavlja njegovog konja da napada našeg piona. Moja baba me naučio da igram šah i počela sam sa 7 godina igrati. Kako je to izgledalo, jel, kako se to u tvojoj kući šah igra i kako se to otac naučio? Pa prvo mi je počeo objašnjavati šta figure rade, kako se pomjeraju i objasnio mi je šta trebamo raditi da pobjedim igru. Šah je, kako kažu, zanimljiva igra i budi kod šahista kreativnost i snalažljivost. Mi se trudimo i nastojimo da šah jednostavno razvijamo među djecom i mislim da dobro uspijevamo u tome. Iako je teško privući određen broj djece, međutim postoje uvijek djeca koja imaju talenta i koja žele da igraju. Dakle, sam talent za šah nije dovoljan. Potrebno je taj talent koristiti, razvijati, unapređivati i tako dalje. Što se tiče starih takmičara, mi imamo određen broj naših stalnih članova, idemo na javne turnire koji se prije svega održavaju na području kantona Sarajevo i onda na području Bosne i Hercegovine. Imamo u okviru godine 5-6 turnira na kojima učestvujemo. Šahovski klub Vogošća uvijek organizuje minimalno 2 ili 3 turnira godišnje i onda se naravno sarađuje sa drugim klubovima i pratimo šta se jednostavno dešava u okruženju. Šahovski klub Vogošća, pored stalnih članova, broji 15 mladih šahista, među kojima ima i djevojčica. U Vogošćanskoj hranici toliko za večeras. Budite sa nama i sutra u isto vrijeme. Hvala vam za pažnju i doviđenja.